Za nas je veoma značajno što firma ovakvog tipa postoji u Pirotu. Marija je vjerojatno zaboravila da kaže da su one u 100% državnom vlasništvu, ali da ipak posluju na tržnim principima. I što se nas tiče, teško je organizovati mehanizam pomoći firmi koja je 100% u državnom vlasništvu, ali smo pokušali da pomognemo oko izgradnje objekata i infrastrukture. Tržišno su orijentisani, zapošljavaju populaciju koja teško nalazi posao i zato su veoma važni. I što se nas tiče, mi ćemo im dati podršku da ostanu u državnom vlasništvu, jer je to veoma bitno u okviru ministarstva za rad. Nadamo se da će opstati, da će preživjeti i da će stvoriti uslove da zaposle i više ljudi, jer kao što vidite, posebno pored proizvodnje ćelima sa kojim su se tradicionalno nekad bavili, proširili su proizvodnju na neke druge stvari kao što je plastična ambalaža, reciklaža i to već može da deluje dosta tržišno.